Nova saznanja. Mensur Ajdar Pašić je momak koji je privukao ogromnu pažnju javnosti kada je ušao u zadrugu. Na početku je istakao da je u sukobu sa Vladimirom Tomovićem i samo se čekao moment kada će doći do okršaja između dva Crnogorca. Na jednoj od proslava Tomović je fizički nasrnuo na Mensura i zbog toga je diskvalifikovan iz realitija. Nakon njegove diskvalifikacije Mensur se upustio u vezu sa Minom Vrbaški. Pre ulaska u reality Mensur je sarađivao sa poznatim modnim brendovima, učestvovao je u nedeljama mode, a takođe je statirao u muzičkim spotovima. U jednom od spotova Ajdar Pašić se oprobao ulozi mladoženje. Ostaje da vidimo da li će u budućnosti Mensur stati na ludi kamen sa Minom. Pitanje je kako će Mina reagovati da je njen dragi već bio oženjen, makar to bilo samo i u spotu.